Dobar dan, dragi učenici. Ja sam Vesna Milenović, vaš nastavnik biologije. I nastavljamo priču o ekosistemu. Naučili smo šta je ekosistem i kako se odvijaju odnose ishrane, odnosno upoznali smo lance i mreže ishrane. Imamo još jedan jako važan zadatak, a to je kako kruži supstanca i kako se prenosi energija u ekosistemu. To su dva jako važna procesa koja se neprekidno odvijaju, a da bismo ih razumeli, važno je da shvatite da je ekosistem jedan otvoren sistem, odnosno da izvesna količina supstance može da uđe u ekosistem, ali i da ga napusti. Kruženje supstance je vezano za sve hemijske elemente. Svi hemijski elementi su značajni za živa bića, jer ulaze u sastav njihove ćelije. Međutim, u ovom slučaju zadržat ćemo se na kruženje vode, kruženje ugljenika i kruženje azota. Kruženje supstance u prirodi se odvija preko lanaca ishrane. Što se tiče prenosa energije, vama je poznato da je osnovni izvor sunčeva energija, da zelene biljke imaju sposobnost da u procesu fotosinteze sunčevu energiju transformišu u hemijsku, odnosno u ovom procesu stvaraju organske supstance, ugljene hidrate, a to su zapravo šećeri. I da je još jedan proizvod procesa fotosinteze na koje ne možemo da zaboravimo i oslobađanje kiseonika. Što se tiče kruženja prenosa energije, znači osnovni izvor energije je sunčeva energija koja se u organskim jedinjenjima transformiše u hemijsku energiju, a u okviru lanaca ishrane ona se prenosi sa jednog nivoa na drugi i deo energije napušta svakog člana ekosistema oslobađajući toplotu. I da krenemo. Prvi izuzetno važan proces u prirodi jeste kruženje vode. Ono što je jako važno, vi ste do sada usvojili da na planeti Zemlji voda može da bude u tri agregatna stanja: tečno, čvrsto i gasovito. Što se tiče prirode, voda znači dospeva na površinu tla, ali i vodene tokove preko padavina. Sa vodenih površina i kopna voda isparava u gornje slojeve atmosfere u gasovitom obliku, u obliku vodene pare, i u gornjim slojima atmosfere dolazi do hlađenja, kondenzacije i ponovo se vraća voda u tečnom obliku na površini Zemlje. Ono što je za nas jako važno, to je šta se dešava sa vodom u živim bićima. U kruženju vode kroz biljke i životinje značajna su dva procesa, a to su fotosinteza i transpiracija. Ovo procese se zapravo odnose na biljni svet. I ako posmatramo jednu biljku, možemo da vidimo da ona snažnim korenovim sistemom upija vodu zajedno sa mineralnim materijama u procesu koji se naziva i mineralna ishrana. Voda se dalje transportuje kroz biljku i dolazi do listova, odnosno hloroplasta. Deo vode se troši u procesu fotosinteze, za sintezu organske materije, a deo se oslobađa u vidu vodene pare. Oslobađanje vode u vidu vodene pare sa površine lista naziva se transpiracija. Znači, deo vode u biljci se koristi za proces fotosinteze, a deo se oslobađa u vidu vodene pare. Biljke imaju sposobnost da regulišu količinu oslobođene vode u vidu vodene pare preko stomnih ćelija, gde postoje ćelije otvaračice i ćelije zatvaračice. Što se tiče životinja, vama je poznato da one piju vodu i zahvaljujući tome obavljaju različite metaboličke procese.
Svaka živa ćelija sadrži i do 70% vode, tako da je uzimanje vode svakodnevna potreba. Iz organizma voda u spoljašnu sredinu dospeva znojenjem, izlučivanjem ili disanjem. Znači, i prilikom procesa disanja izbacuje se izvesna količina vodene pare. Sledeći proces koji je važan za održanje ekosistema i prirode uopšte jeste kruženje ugljenika. Ugljenik se u atmosferi nalazi u vidu gasa, ugljen dioksida, ali u veoma malim količinama, svega 0,03%. Ono što vam je poznato, biljke mogu da vezuju ugljen dioksid iz vazduha u procesu fotosinteze i sintetišu organska jedinjenja. Prilikom izdisaja, odnosno prilikom ćelijskog disanja, a kasnije i sa razmenom gasova sa spoljašnjom sredinom, oslobađa se ugljen dioksid. Ono što je jako interesantno, velike rezerve uglja i nafte su zapravo zarobljen ugljenik. Sagorevanjem fosilnih goriva oslobađa se u atmosferu ugljen dioksid. Međutim, sada imamo problem da se u atmosferi povećava količina ugljen dioksida, što predstavlja jedan od vidova zagađenja vazduha. Vazduh u spoljašnu sredinu može da dođe i vulkanskim erupcijama, pri čemu se oslobađa pored vulkanske lave i različiti gasovi, a jedan od njih i ugljen dioksid. Sva živa bića dišu i oni izbacuju ugljen dioksid. Izvesna količina ugljenika nalaze se i u telu životinja i kada one uginu, njihovo telo razlažu bakterije i gljive i vezani ugljenik iz organske supstance prelazi u neorganska jedinjenja. Idemo dalje. Jedan od veoma važnih procesa kruženja u ekosistemu i prirodi je zapravo azot, odnosno kruženje azota. Ovo je jedan dosta složeni proces, a ja ću sada da vam ukažem samo na neke najznačajnije delove, ono što je primereno učenicima u osnovnoj školi. Verovatno ste učili iz hemije da je azot gas bez boje i mirisa i da je to zapravo jedan inertni gas. Azot je jako zastupljen u atmosferi, čak 78% je azot. Znači, vazduh je smeša gasova, a 78% je azot. Znači, u atmosferi se nalazi ogromna količina azota. Biljkama je azot neophodan za sintezu proteina i nukleinskih kiselina. I sada postoji jedan problem. Zelene biljke ne mogu da usvoje atmosferski azot. Znači, u atmosferi ima 78% azota, a biljke ne mogu da uzmu tu količinu i odnosno ne mogu uopšte da koriste atmosferski azot. I u ovoj situaciji u pomoć im pristižu bakterije. I to jedna posebna grupa bakterija koje se nazivaju azotofiksatori i oni obavljaju proces azotofiksacije. Ove bakterije se najčešće razvijaju na korenovom sistemu leguminoza, odnosno to su biljke iz porodice leptirnjača, kao što su različite vrste detelina, pasulja ili bobova. Azotofiksatorske bakterije imaju sposobnost da azot iz vazduha pretvore u jedan neorganski oblik nitrati. Nitrate sada biljka može da koristi i da sintetiše proteine i nukleinske kiseline. Ono što je važno, postoji neki drugi načini da u zemljište dođe azot, a to je preko izlučevina životinja, recimo dospeva amonijak i u tom obliku biljke mogu da koriste azot. Nakon završetka svog životnog ciklusa i biljke i životinje uginu,
i ukoliko ih ne pojede neki drugi organizam i razlaganjem njihovih leševa oslobađa se izvesna količina azota koji se uključuje u proces kruženja. I postoji još jedna interesantna mogućnost, a to je da prilikom nevremena u gornjim slojima atmosfere dođe do električnog pražnjenja i ta oslobođena energija omogućuje spajanje azota i kiseonika, pri čemu nastaju azotni oksidi koji se rastvaraju u kapima vode i nastaje azotna kiselina koja dalje može da se koristi u sintezi organskih jedinjenja. Znači, u procesu kruženja azota izuzetno važnu ulogu imaju azotofiksatorske bakterije i taj proces uzimanja atmosferskog azota i pretvaranja u oblika nitrata naziva se azotofiksacija. Biljkama je znači azot neophodan za sintezu proteina i nukleinskih kiselina. I ovim smo objasnili kruženje azota, ugljenika i vode. Međutim, u prirodi kruže i drugi hemijski elementi, o kojima ćete čuti nekom drugom prilikom. Ono što smo rekli za ekosistem, da osim kruženja supstance, značajnu ulogu ima i prenos energije. Zapravo, vama je poznato da je osnovni izvor energije u prirodi i biosferi uopšte sunčeva energija. Sunčeva energija delimično dolazi do površine Zemlje i ponovo se vraća u atmosferu, delimično vodene površine i kopna upijaju sunčevu energiju, a samo manji deo sunčeve energije mogu da iskoriste zelene biljke. Zelene biljke u procesu fotosinteze vezuju sunčevu energiju i transformišu u hemijski oblik energije, odnosno organska jedinjenja u sebi sadrže vezanu hemijsku energiju koja sada živa bića koriste za rast, razvoj, kretanje, razmnožavanje i druge životne procese. Ono što je jako bitno, energija se prenosi sa jednog nivoa lanca ishrane na drugi. I ovdje imamo jednu simboličnu sliku koja pokazuje da veća riba jede manju ribu, a ona još manju ribicu, a zapravo sintezu organskih jedinjenja su obavile zelene biljke. I kada se radi o lancima ishrane, možemo da vidimo kako se ona prenosi sa jednog nivoa na drugi. Osnovni izvor je znači sunčeva energija koju i zelene biljke imaju sposobnost, ne samo zelene biljke, nego i drugi proizvođači, a to su neke vrste algi i bakterija, vezuju sunčevu energiju i transformišu u hemijsku energiju. Deo te hemijske energije troše za svoje potrebe, a deo se gubi u vidu toplote. Rezerve organskih jedinjenja koje su se uskladištili u biljnim delovima koriste sada potrošači prvog, drugog i trećeg reda. Količina energije se sve više smanjuje, ali to znači da potrošač pojede veći broj proizvođača ili potrošača drugog reda. I ono što je važno, u svakoj karici lanca ishrane deo energije se potroši, a deo se oslobodi u vidu toplote. I na kraju, kada su u pitanju razlagači, i oni koriste deo hemijske energije, a deo oslobađaju u vidu toplote i na tom nivou energija napusta sistem. Ono što je važno, svakodnevno dolazi nova količina energije, na tom putu samo se manji deo sunčeve energije iskoristi, a deo odlazi ponovo u atmosferu u vidu toplote. I ono što možemo da kažemo, kada je u pitanju energija, često se umjesto prenosa energije govori i o proticanju energije, što je isto prihvatljivo. I stižemo do jedne interesantne teme vezano za ekosisteme,
a to su promene koje se dešavaju na jednom staništu kroz duži vremenski period. Odnosno, možemo da kažemo i da su sukcesije smene jednog ekosistema drugim tokom dužeg vremenskog perioda. U razvoju sukcesije možemo da razlikujemo nekoliko stadijuma. Počinje se biološkim praznim prostorom, zatim se javljaju pionirske zajednice, prelazni stadijumi i zajednica koja je usklađena sa klimatskim uslovima, a naziva se klimaks zajednica. Da bismo razumeli sukcesije, najbolje je da krenemo od jednog biološkog praznog prostora. U prirodi se često dešava da dolazi do požara i čitava vegetacija strada, ali i ne samo biljne, nego i životinske vrste. Na takvim mestima stvara se biološki prazan prostor. Posle izvesnog vremena mogu da se primete prvi organizmi koji počinju da seljavaju taj biološki prazan prostor. To su najčešće neki jednostavniji organizmi, poput lišava i mahovina. Oni obrazuju pionirsku biocenozu, znači pioniri znači prvi. Zatim se javljaju pojedinačne zeljaste biljke, njihov broj se povećava, može da dođe do smene jednih vrsta drugim, a onda se polako pojavljaju i žbunaste forme i mlado drveće. Kako vreme prolazi, na ovoj vremenskoj liniji možemo da vidimo da je došlo i do pojave drvenastih biljaka, najčešće u vidu forme žbuna, ali kasnije i visokih drvenastih biljaka i posle izvesnog vremena, kada se uspostave odnosi kruženja supstance i prenosa energije, nastaje klimaks zajednica. Krajnji stadijum u ovom slučaju je šumska zajednica koja je potpuno usklađena sa klimatskim uslovima. Ono što je interesantno jeste i sukcesija jezerskih ekosistema ili recimo nekih manjih bara. Jezerski ekosistem koji možemo da vidimo na slici i stadijume sukcesije, znači prva slika pokazuje da u jezeru žive određene biljne i životinske vrste prilagođene vodenoj sredini. Međutim, vremenom količina vode se polako smanjuje, a na dno jezera se talože uginuli delovi biljaka i životinja. Dno se sve više izdiše, a količina vode se smanjuje. U priobalnom delu polako počinju da se javljaju zeljaste biljke poput crske, ševara ili neke druge trave oštrice koje su karakteristične za vlažno stanište. Kroz niz godina na tom mestu potpuno nestaje voda i dolazi do zarastanja površine jezera, odnosno mesta gde je nekada ranije bilo jezero, javljaju se vrste karakteristične za livadske zajednice, a vremenom se javljaju i žbunaste i drvenaste forme vlažnih šuma. Imamo još jedan primer, sliku iz prirode, koja ukazuje šta se zapravo desilo tokom vremena sa jednom barom, odnosno kako od jednog barskog ekosistema i vrsta koje naseljavaju takav ekosistem, polako se javlja zamočvareni teren, jedna životna zajednica smenjuje drugu i u momentu kada je nestalo vode u ovoj bari i na tom vlažnom tlu počinju da se javljaju i niske drvenaste biljke, odnosno polako počinje da se formira šuma. Ono što je jako interesantno, imamo recimo primer iza veštačke akumulacije, gde postoji proces ubrzane sukcesije. Ljudi podižu veštačke akumulacije, odnosno veštačka jezera iz više razloga za vodosnabdevanje ili sprečavanje poplava. Međutim, na takvom terenu dolazi do promene klimatskih uslova i ono što je važno, dolazi do smene životnih zajednica. Međutim,
staloženjem ostataka biljaka i životinja, ali recimo i materijala koje donose rečni tokovi, dno jezera se sve više popunjava, količina vode se smanjuje, a životne zajednice se smenjuju i vremenom jedan jezerski ekosistem gubi količinu vode i može da dođe do zamućvarenja priobalnog dela, ali i kasnih promena tokom sukcesije. Imamo još jedan interesantan primer, a pitanje je za vas, Krakatau, ostrvo života i smrti. Imate sada zadatak da za domaći pronađete na internetu informaciju šta se zapravo desilo sa ovim ostrovom tokom vulkanske erupcije. Zašto ostrvo Krakatau nazivaju ostrovom života ili smrti? I ja ću samo malo da vas približim toj priči. Zapravo se radi o ostrvu gde je vulkan još uvek aktivan i kada se izbaci vulkanska lava, ona potpuno uništi živi svet. Sa druge strane, živi svet kroz pionirske zajednice pokušava da naseli ovaj prostor. Znači, više informacija možete da pronađete na internetu. I stigli smo do kraja naše lekcije. Ono što možete da vidite na ovoj slici, to je jedna očuvana šuma, i to bukova šuma iz jugoistočnog dela Srbije, gde je zajednica u skladu sa klimatskim uslovima. Stabilnost ovog ekosistema se ogleda i u raznovrsnosti vrsta i biološkoj raznovrsnosti. Ukoliko je biodiverzitet veći, to ukazuje i da je ekosistem u skladu sa klimatskim uslovima.